Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i poljoprivrede, poljoprivredni inspektor za treći kvartal daje sledeći izveštaj. Broj izvršenih kontrola 55, broj podnetih krivičnih prijava 1. U izveštajnom periodu inspekcijskim kontrolama su obuhvaćene sledeće oblasti nadzora. Eksploatacija mineralnih sirovina sa obradivog poljoprivrednog zemljišta, pravni osnov korišćenja poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini, faktički način korišćenja poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini radi davanja na korišćenje po početnoj ceni od 0 dinara. Investicioni radovi na poljoprivrednom zemljištu u vlasništvu Republike Srbije, kontrola ostvarivanja podsticajnih sredstava u stočarstvu i poljoprivredi, kontrola kod odgajivačkih organizacija. Obustavljena je isplata podsticajnih sredstava u iznosu od 3 miliona 600 hiljada dinara zbog nepravilnosti uočenih u postupku inspekcijskog nadzora.